čovjek jede iz zaborava. Jede iz zaborava. I smatra da je time prekinuo post. Potom ima intimni odnos sa ženom. Dužan je samo da napusti jedan dan. Ima oni specijalaca koji u Ramazanu šta radi, on se prvo najede, je li tako da kaže, da jelom da prekine post, da ne bi bio dužan šta da se iskupi. Jedan dan posti nekad tamo u zimi, je li tako, u decembru, kad je kraće. Jednostavno. To je pokušaj prevare šerijata i vjere. Time on nije skinuo odgovornost. On nije time skinuo odgovornost, jer ovdje ima i hurmet Ramazana. To se može desiti čovjeku zaborava. Prisila je slično tome, ali ne može biti da on pokušava, ali tako da... Ovaj, slušam onog jednog šijskog učenjaka, kaže, kad čovjek želi, kad mu je vruće u Ramazanu, ne može postiti, kaže, neka putuje iz grada u grad. Premješta se, je li tako? Dođeš 2-3 dana, osjedneš u Sarajevu, pa malo do Mostara, pa vratiš se gore negdje do Brčkog, hodaš po Ramazan, to ti je puno zamornije nego da sjediš i da postiš. Pokušaj prevare. Dobro. Čovjek koji jede ili pije i zaborava, njegov post je potpun. Zato što je poslanik rekao sa osanom u hadisu, ako postač jede ili pije i zaborava, to je, kaže, Allahov rizk kojim ga je obskrbio, nije dužan napaštati i neka upotpuni svoj post, Allah ga je nahranio i napojio. Ovako je zabilježio imam Darekutni u svome sunenu i kaže za ovu predaju da je vjerodostojna. Ima i hadis kod Buhari i kod Muslima. Što smo spomenuli predaju? Evo sad ćemo, ima rivajet kod Buhari i kod Muslima. Kaže se, a ko zaboravi pa jede ili pije, neka upotpuni post, toga je Allah nahranio i napojio. Kakva je razlika među ovoga rivajeta i prethodnog? Risk, fino. Prvom se kaže ne mora napaštati i ne mora, to je, znači post bi bio potpuno ispravan. Ne mora napaštati. A ovdje nije, ovdje kaže neka u potpuni post, Allah ga je nahranio i napojio. A postoji mogućnost da napusti? Postoji. Međutim, ovaj rivajet kod Darekutnija je pojasnio da nema ništa, nikakvi obaveza, nema ni sankcija, nego samo nastavi svoj post.